Poštovani gledaoci, pratite Globus Televizije Plus. Na početku informativne emisije pregled najvažnijih vesti. Vaspitno-popravni dom obeležio 77 godina postojanja. Kineski sajam brendova u Budimpešti od 13. do 15. juna. Danas se obeležava Nacionalni dan rodne ravnopravnosti. U sredu sunčano i toplo, maksimalna temperatura 32 stepena. Prigodnom svečanošću Vaspitno-popravni dom u Kruševcu obeležio je dan osnivanja. Svečanosti su prisustvovali čelnici grada, političkog, kulturnog i javnog života Kruševca. Vaspitno-popravni dom u Kruševcu obeležio je 77. godišnjicu osnivanja prigodnim programom i izvođenjem pobedničke predstave sa ovogodišnjeg Teen Festa koju su pripremili štićenici ove ustanove. Upravnik doma Miloš Ristić istakao je da je cilj ovog događaja prikazivanje potencijala i napretka štićenika kao i sagledavanje napretka same ustanove. Mnogo toga smo učinili na resocijalizaciji, integraciji naših štićenika. Takođe, ono što bih pomenuo da kao i svake godine nastavljamo sa obnavljanjem cele ustanove, sa infrastrukturnim radovima, na poboljšanju uslova života i rada i štićenika i zaposlenih. Imali smo puno uspeha što se tiče sportskih takmičenja. Takođe, naše sekcije su imale uspeha u aktivnostima kojima su učestvovali i time smo pokazali da su naši štićenici izuzetno talentovani kako za sport, tako za neke umetničke aktivnosti, literalne i tako dalje. Pre par dana smo imali i u okviru našeg doma smo organizovali likovnu koloniju gde su umetnici iz našeg grada uzeli učešće, tako da, kao što ste rekli, 77 godina je već Vaspitno-popravnog doma i to je ono što je najbitnije za sada. Trenutno u Vaspitno-popravnom domu boravi 174 štićenika, a svi oni redovno učestvuju u raznim aktivnostima. U ovoj godini, kako je najavljeno, u planu je izgradnja odeljenja za intenzivni rad. Ono što je najbitnije, počinjemo sa izgradnjom novog objekta odeljenja za intenzivni rad. Neke aktivnosti po tom pitanju su već krenule, radi se idejno rešenje, tako da nadam se da će i građanski radovi krenuti za posle nove godine. Kapacitet će biti oko 50 štićenika, tako da će imati sva prateća dešavanja. To je ono što je najbitnije za nas. Vaspitno-popravni dom u Kruševcu osnovan je 1947. godine i predstavlja ustanovu poluotvorenog tipa u kojoj se izvršava vaspitna mera upućivanja u vaspitno-popravni dom. U gradskoj upravi grada Kruševca održana je prva redovna sednica gradskog štaba za vanredne situacije na kojoj se pred prisutnima našlo 8 tačaka dnevnog reda. Na štabu su razmatrano je u skladu sa planom rada za 2024. godinu aktuelne teme u ovom periodu iz oblasti poplava, požara, vodosnabdevanja, javnog zdravlja i protivgradne zaštite, a usvojeni su i sledeći zaključci. Usvaja se izveštaj o radu Gradskog štaba za vanredne situacije grada Kruševca za 2023. godinu i upućuje na dalju nadležnost. Prihvata se izveštaj Republičkog hidrometeorološkog zavoda, Radarskog centra Kruševac o stanju izvršenih priprema za odbranu od grada za 2024. godinu. Prihvata se informacija sa održane sednice SOTA za zaštitu i spasavanje iz ruševina, zaštitu od poplava, sklanjanje i urbanističke mere zaštite. Usvaja se predlog operativnog plana za smanjenje rizika od poplava za vode drugog reda na teritoriji grada Kruševca za 2024. godinu. Prihvata se informacija sa održane sednice stručno-operativnog tima za zaštitu od požara i eksplozija sa predloženim zaključcima. Usvaja se predlog operativnog plana sprovođenja preventivnih mera zaštite od požara na otvorenom prostoru i šumskih požara na području grada Kruševca u 2024. godini. Prihvata se informacija Zavoda za javno zdravlje Kruševac o analizi stanja zdravstvene zaštite ljudi, higijenske ispravnosti vode i raspoloživih kapaciteta u stacionarnim zdravstvenim ustanovama.
Prihvata se informacija javne ustanove Veterinarska stanica Kruševac o analizi stanja zdravstvene zaštite životinja i planiranih mera deratizacije i dezinsekcije na teritoriji grada Kruševca. Prihvata se informacija o zaključcima sa prve sednice Republičkog štaba za vanredne situacije u tekućoj godini i upućuje na dalju nadležnost. Privredna komora Rasinskog upravnog okruga u saradnji sa partnerom Kineskom centralnom logističkom zonom u Budimpešti organizuje odlazak privrednika Rasinskog okruga, njih 55, na kineski sajam brendova u Budimpešti koji se održava od 13. do 15. juna. Ovo je sedmi put da privrednici Rasinskog okruga posećuju sajam kineskih brendova u organizaciji Regionalne privredne komore Kruševac. 55 privrednika iz Rasinskog okruga je dobilo mogućnost da poseti ovaj sajam. Tamo će izlagati negde oko 400 kineskih kompanija, pre svega iz nekih, da kažem, autoindustrije, mehanizacija, elektronika i tako dalje. Možda neki tamo, eto, kažem, zanatske neke delatnosti. Tako da 55 privrednika je dobilo mogućnost da se poveže i da vidi neke inovacije, da nađe poslovne partnere baš na ovom kineskom sajmu. Sajam je od 13. do 15. juna. Da, a naša delegacija će tamo boraviti od 12. do 14. Naravno, sve za sve privrednike koji putuju, nema nikakvih troškova, potpuno je besplatno, znači CEC nosi sve troškove i autobuskog prevoza i boravka u Budimpešti. Kruševačka regionalna privredna komora sa centralnom logističkom zonom u Budimpešti ima saradnju od 2014. godine i od tada je spoljnotrgovinska razmena Rasinskog okruga sa Kinom porasla 8 puta. Učenici osmog razreda u Srbiji će završni ispit polagati 17., 18. i 19. juna u matičnim osnovnim školama. Preliminarni rezultati biće objavljeni 21. juna, a konačni 24. juna. U Rasinskom okrugu je sve spremno za polaganje male mature, istakao je Zoran Asković, načelnik školske uprave Kruševac, napominjući da je već održan sastanak sa direktorima osnovnih škola, na kome je pored ostalog bilo reči o načinu organizacije završnog ispita. Koliko ćemo lokacija da imamo za završni ispit, govorili smo im o tome da moraju da održe sastanke sa dežurnim nastavnicima, supervizorima, da isto oni moraju svi da imaju obuku preko Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja i Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja i sve to mora da se desi do početka završnog ispita, do prvog završnog ispita u ponedeljak 17. juna. Osmaci će u ponedeljak 17. juna raditi test iz maternjeg, odnosno srpskog jezika. Dan kasnije, 18. juna, rešavaće test iz matematike, dok će u sredu, 19. juna, polagati test iz izbornog predmeta. Celokupan proces završnog ispita prate prosvetni savjetnici školske uprave, dakle naravno i ja među njima, ali će pratiti i prosvetni inspektor, gradski prosvetni inspektor i republički prosvetni inspektor. Naravno, pošto nas vrlo malo ima u školskoj upravi, mi smo angažovali svoje spoljne saradnike koji će pratiti završni ispit. Za rešavanje testova učenici će imati na raspolaganju 2 sata, odnosno testovi će se rešavati od 9 do 11 časova. Učenik samo na tom mestu gde radi završni ispit ima test, ima identifikacione kartice, ima olovku, gumicu i ako je potrebno neki pribor za rad, za matematiku, trougao, lenji, šestar. Dakle, to je ono što učenik može da ima na završnom ispitu, flašicu vode i naravno mi pravimo kompromise za decu koje su bolesna, koje imaju dijabetes i tako dalje, da ponesu nešto što mogu da pojedu tamo kad im padne šećer i tako dalje. Onda nose aparat za merenje, znači šećera. Način bodovanja se u odnosu na prethodnu godinu nije menjao.
maksimalan broj bodova koje mogu učenici da osvoje na ova tri testa je 40 bodova, a maksimalan broj na osnovu uspeha iz 6., 7. i 8. razreda je 60, tako da učenici mogu da imaju ukupno 100 poena, ali mogu neki da imaju i više. To su učenici koji su učestvovali na republičkim takmičenjima, osvajali prvo, drugo, treće mesto ili su učestvovali na međunarodnim takmičenjima. Preliminarni rezultati biće objavljeni u petak 21. juna, a konačni u ponedeljak 24. juna. Nakon toga uslediće popunjavanje liste želja, a potom i upis đaka u srednje škole. Učenici prema svojim mogućnostima, onoliko koliko imaju poena, a u svakoj školi mogu da pronađu ili na administrativnom portalu Moja srednja škola koliko je prethodne godine bilo potrebno za upis nekog obrazovnog profila. Znači, na osnovu toga učenici treba da pišu liste želja i da realno sagledaju svoje mogućnosti. Postoji 20 mesta, dakle, mogu da ispune sve to, tu listu, ali je vrlo važno da to bude realno. Inače, u Rasinskom okrugu najviše đaka se odlučilo za polaganje testa iz biologije, zatim geografije i istorije, a manji broj će rešavati testi iz fizike, odnosno hemije. Saznajemo u školskoj upravi Kruševac. U Srbiji se 11. juna obeležava Nacionalni dan rodne ravnopravnosti uz poruke da je dosta učinjeno na normativnom i institucionalnom okviru za unapređenje rodne ravnopravnosti, ali da u praksi i dalje ima problema. Vlada Republike Srbije 2021. godine ustanovila je Dan rodne ravnopravnosti sa ciljem podizanja svesti o značaju rodne ravnopravnosti i unapređenja položaja žena u Srbiji. Ove dane ima za cilj da obezbedi jednake mogućnosti za žene i muškarce u svim aspektima života, uključujući rad, napredovanje i životne prilike. Koncept jednakih mogućnosti je ključan preduslov za napredak društva i jedna od osnovnih vrednosti demokratske države. Dan rodne ravnopravnosti se obeležava 11. juna u čas dana kada je 1842. godine u Srbiji odobreno školovanje žena. Ukazom kneza Mihajla Obrenovića, Nataliji Petrović i Sofiji i Katarini Lekić je odobreno pohađanje škole za žensku decu, čime je priznato pravo na obrazovanje devojčice i žena kao siguran put ka boljem i kvalitetnijem životu. Rodna ravnopravnost podrazumeva da sva ljudska bića imaju slobodu da razvijaju lične sposobnosti i prave izbore bez ograničenja nametnutih strogim rodnim ulogama. Potrebe i želje žene i muškaraca se uzimaju u obzir, vrednuju i podržavaju podjednako. Koncept rodne ravnopravnosti znači jednaku vidljivost, osnaženost i učešće oba pola u svim sferama javnog i privatnog života. Rodna ravnopravnost je suprotna rodnoj neravnopravnosti, a njen cilj je promovisanje punog učešća žena i muškaraca u društvu. Rodna ravnopravnost podrazumeva jednake preduslove za ostvarivanje ljudskih prava i jednake mogućnosti za muškarce i žene da doprinesu kulturnom, političkom, ekonomskom, socijalnom i nacionalnom napretku. Također, ona obezbeđuje da svi uživaju sve koristi i beneficije od napretka zajednice. Bez ravnopravnosti u političkom, ekonomskom i drugim oblicima odlučivanja ne može se integrisati rodna ravnopravnost u kreiranje politika vlade. Aktivno učešće žena u izgradnji društva je neophodno za ostvarivanje demokratije, ravnopravnosti i napretka. Rodna ravnopravnost je regulisana u srpskom zakonodavstvu kroz usvajanje međunarodnih dokumenata i donošenje zakona i drugih regulativa na nacionalnom i pokrajinskom nivou. Posle brojnih koncerata i takmičenja na kojima su imali zapažene nastupe i osvajali brojne nagrade, učenici osnovne škole muzičke Kornelije Stanković školsku godinu zaokružili su koncertom nagrađenih učenika i tako na najlepši mogući način proslavili i dan svoje škole. Muzička škola Kornelije Stanković iz Trstenika ove godine obeležava 22 godine rada i postojanja. Završnim koncertom nagrađenih učenika zaokružena je jedna od najuspešnijih školskih godina, u kojoj su učenici ove škole osvojili veliki broj nagrada na veoma poznatim i priznatim muzičkim takmičenjima, čime su postavili visok cilj za naredne godine, rekla je Nataša Živković, direktorka škole, u svom uvodnom obraćanju. Ovo je za nas najuspešnija godina do sada.
puna koncertnih aktivnosti, takmičenja, projekata, saradnja sa lokalnim institucijama, ali i međugradske saradnje zbog kojih sve više rastemo, razvijamo se i podižemo standarde kvaliteta rada i trudimo se da stalno učimo. S ponosom mogu reći da smo ove školske godine prevazišli neka naša očekivanja, što se može videti i kroz rezultate sa takmičenja koje učenici zajedno sa svojim nastavnicima ostvaruju. Nastavljamo da se muzički razvijamo, postavljamo još veće ciljeve, učimo od boljih i sa ponosom stvaramo drugačiju sliku jedne male škole ličnog identiteta u gradu. Takmičenja su za ovu školsku godinu završena, rezultati su sumirani, tako da smo ostvarili 100 nagrada na republičkim, međunarodnim i internacionalnim takmičenjima. Od toga su 65 prvih, 27 drugih, 8 trećih i jedna pohvala. Republičkih nagrada je 33, 22 prve nagrade, jedan laureat kategorije, 7 drugih nagrada i 4 treći. Međunarodnih nagrada 13, 9 prvih, 2 druge i 2 treće nagrade. Učenik generacije za školsku 2023-2024. Godinu je učenica klavira izdvojenog odeljenja u Stopanji Jovana Veljković u klasi nastavnice Elisavete Veljković. Jovana Veljković nastavlja muzičko obrazovanje u muzičkoj školi Stevan Hristić u Kruševcu na smeru izvođač klasične muzike odsek klavira, gde je već na samom početku na najbolji način predstavila kako sebe, tako i školu iz koje dolazi, osvojivši maksimalnih 300 poena na prijemnom ispitu. Nakon zvaničnog dela, na kome su svim profesorima i učenicima uručene diplome povodom osvojenih rezultata, usledio je i zajednički koncert. Podršku ovim vrednim muzičarima svojim prisustvom pružili su i gosti, učenici muzičke škole dr. Miloje Milojević iz Kragujevca, sa kojima naša muzička škola neguje dugogodišnju lepu saradnju. A sada je vreme da pogledamo kakve nas vremenske prilike očekuju sutra, ali i narednih dana. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. U sredu sunčano i vrlo toplo, vetar slab do umeren jugozapadni, minimalna temperatura 16, a maksimalna do 32 stepena. U četvrtak u severnim i centralnim predelima relativno svežu, promenljivo oblačnost sa čestom kišom i lokalnim pljuskovima. Samo će na krajnjem jugu Srbije ostati suvo i vrlo toplo, malo iznad 30 stepeni. Vetar slab do umeren severozapadni, pritisak oko normale. Minimalna temperatura od 12 do 17, a maksimalno od 22 na severu Vojvodine do 33 stepena na krajnjem jugu Srbije. Uveče je moguća kiša, osim na jugu Srbije. U petak sveže i oblačno sa kišom i pljuskovima u centralnim i južnim predelima, a na severu Vojvodine sunčani periodi. Vreme se poboljšava za vikend kada će biti i sve toplije. Sponzor vremenske prognoze Triglav osiguranje. Pratili ste Globus Televizije Plus. Hvala vam na pažnji i prijatnu nastavku programa.